Posljednji uvjet za liberalizaciju viznog režima ispunjen je odlukom Doma naroda državnog parlamenta da produlji mandat Miji Krešiću, vršitelju dužnosti direktora Agencije za prevenciju korupcije. Ovaj dom je potvrdio odluku predsjedništva o upućivanju pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine u Afganistan. U zadnjem momentu, dan pred zasjedanje Komiteta za građanske slobode Evropskog parlamenta, delegati Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine produžili su mandat vršiocu dužnosti direktora Agencije za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije i time konačno otvorili vrata našim građanima da bez viza putuju u zemlje Evropske unije, odnosno članice Šengenske unije. Ja mislim da je to dobra poruka i da će to već imati utjecaja na sutrašnjoj sjednici koja će govoriti o Bosni i Hercegovini i donošenju odluke o liberalizaciji. Pozitivno mišljenje Europske komisije već imamo, a do polovine oktobra konačnu odluku o tome donijeće Vijeće ministara Evropske unije i Evropski parlament. Ministar sigurnosti današnju odluku Doma naroda smatra izuzetno važnom. Mislim da je to jedna od, rekao bih, postdejtonskih najvažnijih odluka za građane naše zemlje, jer time na određen način skidamo tu psihološki teret da nismo isti sa našim susjedima. I ovdje je lijepoj priči iz Doma naroda kraj. Delegati nisu imenovali člana Upravnog odbora javnog RTV servisa iz Hrvatskog naroda, a posebna je priča zakon o popisu. Ovaj put kao posljednja tačka dnevnog reda nije ni razmatran, ali je nastup predsjedavajuće izazvao pravu buru. Sjednica Narodne skupštine je zakazana za 7. septembar i da će nakon toga, nakon odluke Narodne skupštine, biti zakazana nova sjednica o kojoj ćemo se izjasniti o prijedlogu zakona o popisu stanovništva, domaćinstva i stanova u Bosni i Hercegovini. Time bi ova sjednica bila završena. I tako je počelo, da stave konačan pečat na svoj četvorogodišnji mandat. Teške optužbe na račun SNSD-a. Smatram da bi to bio jedan presedan u dosadašnjoj parlamentarnoj praksi ovoga doma i uopće parlamenta Bosne i Hercegovine. Vi ste prekršili Dejtonski mirovni sporazum, prekršili ste Ustav jer ste nasilno spriječili funkcionisanje ovoga doma, sprečavate rad Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, svojim namjernim napuštanjem sprečavali ste i rad Vijeća ministara i drugih institucija koje imaju koordinaciju sa parlamentom. Ništa ne traži gospođa Majkić što se nije, s čim se nije suglasio kolegi Doma naroda. Ako traži gospođa Majkić to što traži da sačeka odlučivanje Narodne skupštine Republike Srpske o ovom pitanju, onda se o tome može raspravljati. Mi nismo ovdje predstavnici, odnosno delegati skupština, ni federacije, ni Republike Srpske, nego delegati srpskog, hrvatskog i bošnjačkog naroda. I tako sat dva, kako smo i navikli. Najavu da će Srbi napustiti sjednicu ako dom ne prihvati prekid sjednice, delegat Ivanić smatra legitimnom. Ništa nema sporno, ali je za njega sve ovo cirkus. Ja se s SNSD-om o zakonu apsolutno ne slažem. Mislim da su oni napravili od ovoga svega nepotrebni cirkus. Članovi SNSD-a jedni zakazuju sjednicu prvog, isti članovi SNSD-a sedmog, da se razgovara o tome što je prvog. Za nas bi bio ustavni presedan i apsolutno neprihvatljivo situacija ako bismo mi na bilo koji način u našem radu formalno, pravno bili zavisni od odluka entitetskih skupština. Na kraju o zakonu ni riječi. Predsjedavajuća je prekinula sjednicu, čestitala onima koji su kandidati na oktobarskim izborima i na kraju poručila. Mi idem. Mi izlazimo, pa ti. Duži.